Uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Državna izborna komisija proglasit će konačne rezultate parlamentarnih izbora nakon što dobije izvještaje iz svih opština. To je formalnost, saopšteno je iz Državne izborne komisije. Demokratski front, Ključ, Demokrate i SDP pozvali su Državnu izbornu komisiju da ne proglašava konačne rezultate parlamentarnih izbora koji su održani 16. oktobra. Odluka Demokratske partije socijalista da kandiduje Duška Markovića za mandatara za sastav nove vlade ispravna je, rekao je premijer Milo Đukanović, ocjenjujući da će Marković jednako dobro vršiti tu funkciju. Đukanović je upitan da prokomentariše odluku da Markovića predlože za mandatara za sastav nove vlade, kazao da to nije ništa neočekivano i neuobičajeno. Upitan zbog čega se u ovom trenutku povlači sa mjesta premijera i ne želi osmima, mandat, kada predstoji učlanjenje u NATO, Đukanović je kazao da ulaziti u osmi mandat da bi se poslije nekoliko mjeseci povlačilo, bilo neodgovorno prema onima koji treba da se ozbiljno pripreme za četvorogodišnje vršenje izvršne vlasti. Članstvo u Evropskoj uniji zajednička je težnja Srbije i Makedonije, poručio je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić nakon sastanka sa predsjednikom Makedonije Đorđem Ivanovim i istakao da dvije zemlje samo udruženim naporima kroz stalne konsultacije i razmjenu iskustava mogu da ubrzaju taj proces. Nikolić je Ivanovu prenio da je prijem Kosova u UNESCO za Srbiju apsolutno neprihvatljiv i zamolio ga da Makedonija podrži Srbiju glasanjem protiv članstva Kosova u UNESCO. Nikolić je u obraćanju poslije sastanka sa makedonskim predsjednikom Đorđem Ivanovim u Beogradu poručio da nema stabilne Srbije bez stabilne Makedonije i istakao da će Srbija uvijek biti snažan oslonac svom južnom susjedu i prijatelju. Predsjednik je rekao da su politički odnosi Srbije i Makedonije veoma dobri i da su dvije zemlje u periodu prepunom različitih izazova pokazale da kroz saradnju i razgovor mogu da spriječe i prevaziđu sve teškoće. Srbija želi stabilne, dobrosusjedske odnose sa Makedonijom i unapređenje saradnje u svim oblastima. Na tome obe strane rade veoma predano i konkretno. Nikolić je pozvao svjetske sile koje utiču na sudbinu čovječanstva i koje imaju obaveštene službe na teritoriji naše zemlje da se okanu Srbije jer ona ne želi da učestvuje u bilo kakvim sukobima niti da se miješa u unutrašnje poslove drugih država. Mi smo zemlja koja želi da sarađuje sa svima. Ne možemo da sprečimo da se drugi mešaju u naše odnose, ali možemo da znamo ko, šta, kako. I mislim da naše službe to dobro rade, da čak na vreme blagovremeno daju informacije i drugim državama koje su ugrožene. Ništa od onoga što saznamo ne krijemo od drugih na koje se to odnosi. I naša saradnja u migrantskoj krizi, policijska saradnja bila izvanredna, Makedonija i Srbija. Tako zamišljamo odnose sa svim drugim državama. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić je poručio da će Srbije insistirati da se briselski dijalog nastavi, da će kod Brisela intervenisati da utiče na Prištinu kako bi se uzdržala od nerazumnih zahtjeva, te da će u protivnom Srbija biti prinuđena da povuče neke druge poteze. Predsjednik kaže i da je uvjeren da se niko od političara u Srbiji ne bi usudio da prihvati poslove koje je Priština ispostavila, a u kojima nastavak dijaloga uslovljava priznanjem nezavisnosti. To su uslovi koji govore o potpunoj nezavisnosti Kosova i Metohije. Ja mislim da u Srbiji nema političara koji bi to mogao da prihvati i da potpiše ili da uputi nekome na ratifikaciju sporazum takve vrste. Mi ćemo insistirati na tome da se dijalog nastavi. Albanci bi trebalo da insistiraju. Dijalog je sve vreme bio pozitivan pod njih. Srbija je mnoge svoje nadležnosti prenela privremenim administracijama u Prištini. Srbija neće da prekine dijalog, Srbija ne želi da ostavi ljude na Kosovu i Metohiji bez ikakvog uticaja Srbije na milost i nemilost nekakvoj novoj državi koja bi tamo trebalo da dobije svoju punu promociju. Srbija će insistirati kod neutralnih partnera preko kojih je razgovor i vođen, a to je Brisel, da se Albanci uzdrže od takvih zahteva ili da otvoreno kažu da li su spremni da oni prekinu dijalog, pošto bi onda Srbija morala da povlači neke druge poteze.
Nikolić Ivanov prenio da je prijem Kosova u UNESCO za Srbiju apsolutno neprihvatljiv i zamolio ga da Makedonija podrži Srbiju glasanjem protiv članstva Kosova u UNESCO. Nasilnim prisvajanjem srpskog nasleđa, Albanci sa Kosova i Metohije pokušavaju da falsifikuju istoriju i podmetnu celom svetu laž da su hrišćanski pravoslavni manastiri deo albanske tradicije, kulture, vere ili baštine. Predsjednik Makedonije Đorđe Ivanov izjavio je da će nova makedonska vlada sagledati šta je državni interes prilikom odlučivanja o glasanju o ulasku Kosova u UNESCO i dodao da se nada da će odluka biti u interesu svih. Potpredsjednik vlade Srbije Ivica Dačić negirao je da neko sa zapada traži promjenu formata u kom se odvija briselski dijalog i ponovio da Beograd očekuje nastavak razgovora, ali i da ne pristaje na teme koje izlaze iz okvira statusne neutralnosti. Dačić je rekao da Beograd smatra da je neophodno da se dijalog nastavi i da će to biti prioritet, ali da niko ne može da računa na to da može da se poigrava sa Srbijom i iznosi nove uslove za koje se unaprijed zna da ne mogu da budu prihvaćeni. Srbija neće dozvoliti bilo kome da je ponižava. Nikakve ultimatume i pretnje ne prihvatamo. Naš interes je da bude stabilnost, da bude mir, ali naša konstruktivnost ne može da se tumači kao naša slabost. Postoje stvari gde može da pokušava kogod i šta god žele, mi od toga odstupiti ne možemo. Tako da ako misle zaista da su to teme o kojima treba da razgovaramo, onda mi nikad nismo saglasni da taj dijalog uopšte nastavlja o tim temama. Kao što su granice, kao što su ratna šteta, ne znam ni ja šta su sve napisali tamo, međunarodno priznanje Kosova, članstvo Kosova u međunarodnim organizacijama i tako dalje. To je nešto o čemu se ne razgovara. Mi vodimo statusno neutralne pregovore i dijalog. Kako kaže zaključak razgovora premijera Aleksandra Vučića i Federike Mogherini je da nema ultimatuma, da Priština nije ništa novo dostavila i da Evropska unija o tome i ne razmišlja. Potrebno je da se implementira ono što je u Briselu dogovoreno. Pre svega tu mislimo na zajednicu srpskih opština, ali naravno i na sve ove druge dogovore o kojima smo govorili u Briselu. Tako da prioritet je, znači ono što je zaključak tog razgovora, nema nikakvih ultimatuma, niti je bilo šta novo dostavljeno Prištine, od strane Prištine, niti Evropska unija o tome razmišlja. Ovaj dijalog se ne zasniva na ultimatumima, već to Srbija nikad neće da prihvati i zato očekujemo nastavak dijaloga. Ministar spoljnih poslova je izjavio da nisu tačni pojedini navodi da Srbija nije otvorila nova poglavlja u oktobru zbog Rusije, te dodao da će do otvaranja doći kada bude postignut napredak u dijalogu Beograda i Prištine. U oktobru nije postignuta saglasnost svih država članica Europske unije da se otvore neka nova poglavlja zbog toga što nije došlo do napretka u dijalogu Beograda i Prištine. To je jedan jedini razlog. Ako do napretka dođe, ta poglavlja će biti otvorena u decembru. Ali nikakve veze nema sa poglavljem 31 koje se tiče spoljne politike. Znači, ta poglavlja nije još ni otvorena. Tako da, mislim, prestanite više da lažete. Zato što pokušavaju da tako kažu da je Rusija kriva zašto Srbija ne napreduje ka Evropskoj uniji. Ministar je dodao da napredak ka Evropskoj uniji zavisi od poglavlja 23 i 24 kao i kod drugih zemalja, ali u našem slučaju i od poglavlja 35. On je istakao da će Srbija imati obavezu da se pridržava zajedničke spoljne politike Evropske unije kada postane članica. Kako je kazao, borimo se da Kosovo ne bude član Ujedinjenih nacija prije nego što se završi dijalog. On je istakao da Srbija ne može sama da se suprotstavi zato što se o članstvu u Ujedinjenim nacijama glasa, pa će Kosovo postati članica Ujedinjenih nacija ako Rusija i Kina ne ulože veto. Ali da neko nameće jednostrane odluke, jednostrane poteze, jednostrano proglašenu nezavisnost i da to ide u Ujedinjene nacije, Srbija se s tim nikad ne može saglasiti. Ali, još jednom ponavljam, ceo naš narod to mora da zna. Srbija sama ne može tome da se suprotstavi, zato što se o tome glasa. Ako Rusija ne stavi veto ili Kina na tu odluku, Kosovo će postati članica Ujedinjenih nacija.
On je istakao i da bi uvođenje sankcija Rusiji narušilo odnose sa tom zemljom te da neće biti ni njihovog veta i podrške. Dačić je poručio da će ova vlada, dok je Vučić premijer, a on ministar spoljnih poslova, voditi računa o našim interesima, ne zato što volimo Rusiju, nego što volimo Srbiju. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio da će vlada Srbije imati njegovu bezrezervnu podršku ako uslove koje je Priština postavila za nastavak dijaloga odbaci kao besmislene. Na vladi je da povodom posljednjih poteza Prištine zauzme stav i iznese ga, a imat će moju bezrezervnu podršku ako ove zahtjeve odbaci kao besmislene, kazao je Nikolić za taj list. Naveo je da su u privremenim institucijama u Prištini netačno procijenili kako je došlo vrijeme za postavljanje uslova bez kojih se ne može dalje u pregovorima. Predsjednik Srbije rekao i da je bio u pravu kada je procijenio da je Srbija u pregovorima veoma blizu crvenoj liniji koju ne smije da pređe ako poštuje svoju državu i njen ustav. Zamjenik kosovskog premijera Branimir Stojanović izjavio je da u Prištini ne postoji politička spremnost da se u potpunosti sprovede briselski dogovor i da bi zbog toga Evropska unija trebala da izvrši pritisak kako bi proces bio deblokiran. Stojanović je rekao da je sasvim jasno da ne postoji politička spremnost u Prištini da se u razumnom roku sprovede potpuno ono što je dogovoreno, da izostaju odluke o tome, naročito kada je u pitanju formiranje zajednice srpskih opština. Čujemo stalno izjave i deklarativno ispoljavanje stava da je spremnost, da treba da se formira zajednica, da treba da se uradi sve ono što je dogovoreno, ali konkretnih odluka, administrativnih odluka na vladi, odluka u drugim važnim, na drugim važnim mestima još uvijek nema. I to je problem i zato je važno da Evropska unija i medijator u tom procesu izvrši dalje pritisak na sve one koji su učestvovali u tim dogovorima od pregovarača do najviših političkih predstavnika kosovskih Albanaca da se taj proces otkoči i da imamo konkretne odluke. Ono koliko mi možemo da na to utičemo je da smo svo vrijeme od početka formiranja vlade Kosova do potpisivanja koalicijonog sporazuma koji nažalost nije ispoštovan, insistirali na tome da su to prioriteti za nas, da se sprovede ono što je dogovoreno u Briselu i da se zajednica srpskih opština kao najveći dio tog sporazuma formira što prije, zaključuje Stojanović. Usvajanje rezolucije o zaštiti vrijednosti OVK u kosovskom parlamentu je potvrda da je za pojedine albanske političare na Kosovu i Metohiji zločin pozitivna društvena vrijednost, izjavio je direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Đurić međutim primjećuje da mu nije poznato da je i jedna skupština na svijetu, osim možda tokom Drugog svjetskog rata, usvajala rezolucije kojima se slave zločinci, ali parlament u Prištini je to još jednom uspio da bude jedinstven. Šta civilizovana društva misle o vrijednostima takozvane OVK najbolje pokazuje njihova odluka da formiraju specijalni sud u kojem će sve zasluge i vrijednosti terorista dobiti odgovarajući pravni tretman, zaključuje Đurić. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da o hapšenju visokog funkcionera uprave kriminalističke policije koji je davao podatke stranoj obaveštajnoj službi jedne zapadne države odlučuje tužilaštvo i da Srbija neće tolerisati da bilo ko odaje podatke strancima. Stefanović izjavio da je istraga o praćenju crnogorskog premijera sa teritorije Srbije u toku i da Srbija neće biti zemlja preko koje se organizuju prepadi i udari. On je dodao da se razmjenjuju informacije sa crnogorskim kolegama i da će se u narednim danima odlučivati šta dalje u procesnom smislu. Posjeta ruskih bezbjednosnih i vojnih zvaničnika Beogradu ustalasala je dio srpske, ali i zapadne javnosti. Pokrenula brojne teorije zavjere i podstakla priča o tome kako Kremlj na taj način jača svoj uticaj u Srbiji i na Balkanu. Da podsjetimo, prvo je u srijedu u Beograd stigao šef ruskih obavještajaca Nikolaj Petrušev, a dan kasnije i komandant ruskog zapadnog vojnog okruga, general pukovnik Andrej Kartapalov. U toku posjete Srbije Petrušev, sekretar Savjeta bezbjednosti Ruske federacije, sastao se sa najvišim državnim vrhom Srbije i predložio da se razmotri rad na memorandumu o razumijevanju oblasti bezbjednosti, koji bi stvorio neophodne formalne uslove za redovnu komunikaciju o pitanjima od obostranog interesa, kao i za mnogo bližu saradnju srpskih
i ruskih bezbjednosnih službi. Ruski eksperti smatraju da nema ničeg neobičnog u tome što su se posjete ruskih bezbjednosnih i vojnih zvaničnika u Beogradu gotovo poklopile i uvjereni su da je riječ o slučajnosti. To zaista može da bude pod udarnosti, ne vidim ništa neobično u tome, ali mislim da se Srbija sada suočava sa novim izazovima koji će promijeniti format saradnje Moskve i Beograda. Ulazak Crne Gore u NATO uticaće na geopolitičku situaciju u regionu, ali i na sistem odbrane Srbije. Naravno, crnogorska vojska sama po sebi ne predstavlja prijetnju za Srbiju, ali eventualno razmještanje jedinica NATO-a u toj zemlji jeste određena prijetnja, kaže za Sputnik ruski ekspert Jevgenij Krutikov, stručnjak za Balkan i kolumnista internet izdanja Vzgaljad. On dodaje da je upravo ta prijetnja i razlog što Moskva i Beograd intenziviraju pregovore o vojnim vježbama na nivou različitih radova vojske i vojnih okruga. Teoretičari zavjera su, međutim, zaključili da je upravo Rusija bila najviše zainteresovana za destabilizaciju vlasti u Crnoj Gori u toku nedavnih izbora, a posjetu Nikolaja Petruševa Beogradu povezali su naravno i sa tim događajima. Na molbu da prokomentariše navode da su ruski zvaničnici stigli u Srbiju zbog neuspjelog pokušaja državnog udara u Crnoj Gori, Jevgenij Krutikov za Sputnik u šali kaže da je Rusija zaista spremala državni udar, on bi bio uspješan. Ruski ekspert ističe da je umješanost Rusije u crnogorske stvari, kako kaže, na nivou statističke greške. Saradnja Ministarstva unutrašnjih poslova i tužilaštva Haškog tribunala je dobra i postoji prostor za njenim unapređenjem. Ocijenili su u Beogradu potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i glavni tužilac tog suda Serž Bramerc. Kako je saopšteno iz vlade Srbije, Stefanović i Bramerc ocijenili su da je saradnja Ministarstva unutrašnjih poslova i tužilaštva Haškog tribunala dobra i da postoji prostora za njenim unapređenjem. Navodi se da je ministar Stefanović istakao da je Srbija opredijeljena da se svi oni koji su počinili ratne zločine privedu pravdi i naglasio da će ministarstvo nastaviti da radi na jačanju kapaciteta službe za otkrivanje ratnih zločina. Slijede informacije sa međunarodne scene. Mađarska će tužiti Evropsku komisiju i opirati se uvođenju obavezujućih kvota za prihvat migranata za zemlje članice Evropske unije ako Brisel to pitanje ne skine sa dnevnog reda, poručuje mađarski premijer Viktor Orban. Orban je rekao da će njegova vlada upotrijebiti nedavno održani referendum na kom je većina glasača odbacila migrantske kvote. Taj referendum, međutim, nije pravno obavezujući zbog nedovoljnog broja izašlih. Žestoke borbe izbile su u i oko Alepa, pošto su pobunjenici opkoljeni u istočnom dijelu tog sirijskog grada najavili ofanzivu da bi probili opsadu vladinih snaga. Napad je započeo ispaljivanjem stotina raketa po zapadnom dijelu grada koji je pod kontrolom vladinih snaga, saopštila je Sirijska observatorija za ljudska prava. U početnim napadima je najmanje 15 civila ubijeno, a na desetine povrijeđeno, navela je ta opoziciona grupa sa sjedištem u Londonu. Pobunjenici su u svojoj ofanzivi pribjegli i samoubilačkim akcijama. Islamska država ubila je najmanje 232 osobe u i oko Mosula u vrijeme dok iračke trupe napreduju ka tom gradu, a desetine hiljada ljudi drže kao taoce koje može da koristi za živi štit, izjavila je portparol Visokog komesarijata Ujedinjenih nacija za ljudska prava Ravina Shamdasani. Rusija je spremna za nove humanitarne prekide vatre u sirijskom gradu Alepo, ali zahtjeva da se oni ne zloupotrebljavaju, već da se koriste za pomoć civilnom stanovništvu, izjavio je zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Genadij Gatilov. On je istakao da su ekstremisti opozicije više puta koristili prekide u borbenim dejstvima za pregrupisavanje i dobijanje pojačanja, prenosi Sputnik. Na internetu se pojavio snimak na kojem se vidi kako arheolozi skidaju mramornu ploču sa groba Isusa Hrista u hramu groba Gospodnjeg u Jerusalimu. Ispod ploče naučnici su otkrili veliko kamenje. Sada treba da prouče kako izgleda originalna površina kamenja na koje je prema predanju položeno tijelo Hristosa. Planirano je da se otkrije kako je u početku izgledala Isusova grobnica.
Prema evanđelju, nakon smrti Isusa Hrista, njegovo tijelo je bilo položeno u jednu od pećina usječenih u goru. Upravo tamo je trećeg dana, prema Svetom pismu, Isus vaskrsnuo. Prema predanju Sveta Jelena, majka rimskog cara Konstantina, u IV. Vijeku je otkrila Isusov grob na brdu Golgoti i tamo je pronašla krst na kojem je bio razapet Hristos, a zatim je na tom mjestu podigla hram groba gospodnjeg. Dio časnog krsta na kojem je razapet Isus Hristos danas se nalazi i u Cetinskom manastiru Mitropolije Crnogorsko-Primorske Srpske pravoslavne crkve. Vrijeme u Crnoj Gori sutra pretežno sunčano uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost u sjevernim predjelima. Vjetar uglavnom sjeverni i sjeveroistočni, mjestimično umjeren do pojačan. Jutarnja temperatura vazduha od -3 do 12, najviša dnevna od 9 do 22 stepena. U Podgori se očekuje pretežno sunčano vrijeme, duvaće povremeno umjeren na udare u jutarnjim i noćnim satima i pojačan sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura vazduha oko 9, najviša dnevna do 21 stepen. Uvaženi gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.